Prema zvaničnim podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosečna zarada u Srbiji u februaru 2013. godine je 43.371 dinar, odnosno sa porezom i doprinosima 60.199 dinara. Odlukom vlade minimalna cena rada do kraja ove godine biće 115 dinara po radnom času. Najveću platu u Srbiji u 2012. godini imao je jedan diplomirani ekonomista iz Beograda koja je iznosila 180 miliona dinara. Istražujući kolika je najveća zarada na teritoriji opštine Stara Pazova, iz Poreske uprave saznajemo da je najveći prijavljeni oporezivi dohodak za 2012. godinu oko 10 miliona i 100 hiljada. Ovoliku platu zaradio je i uredno prijavio jedan preduzetnik koji se bavi plastičarskom delatnošću. Računica pokazuje da je ovaj poreski obveznik prihodovao sa oko 7.500 evra mjesečno, odnosno oko 250 evra dnevno, koliko inače iznosi prosječna plata u našoj opštini za pomenuti period. Inače, u Poreskoj upravi saznajemo da je na području opštine Stara Pazova evidentirano 65 osoba sa ekstra zaradom, to je sa platom većom od 172.000 dinara, i oni će morati da plate dodatni porez od 10% na prijavljenu sumu. Zanimljivo je da ovoj grupi pripada i 7 osoba čija je plata veća od 413.000 dinara i čija će zarada biti oporezovana po stopi od 15%. Najveći broj poreskih obveznika iskoristio je zakonsku mogućnost da u poreskoj prijavi ne navede zanimanje. Tu mogućnost iskoristilo je više poreskih obveznika nego prethodne godine. Pitali smo naše sugrađane šta misle kolika je najveća plata na teritoriji opštine Stara Pazova i šta bi radili sa 7.500 evra mjesečno. Pa ja mislim negdje oko 250-280 evra. Najveća? Pa najveća možda i do 500, zavisi kako ko. A šta biste radili sa 7.500 evra mjesečno? Pa bilo bi dobro, šta bi radili, uživali bi, to je to. Ma 10.000 evra. Šta biste radili sa 7.500 evra mjesečno? Vratio bi dugove sve. Šta mislite kolika je najveća plata na teritoriji opštine Stara Pazova? Stvarno nemam predstavu. To bi moglo da se nagađa sa mnom. 100-200 hiljada, ne znam. A šta biste radili sa 7.500 evra mjesečno? Sa 7.500 evra mjesečno? Nisam, ne, potrošio bih. Na šta? Na nekretnine. Možda nekih 100.000 kod nekih čelnih ljudi, ali ne znam stvarno. Ja ne radim, pa onda uopšte ne znam kolike su plate, kako se kreću. A šta biste radile sa 7.500 evra mjesečno? Ja šta bih radila? Pa našlo bi se gde bi se to potrošilo. Zavisi kako ko je prima. Znam kolika je najmanja, za najveću ne znam. A šta biste radili sa 7.500 evra mjesečno? Šta bi podarila bi svima koji nemaju? A prvo bi završila plin, struju i to stvari za koje me jure i seku. Tako da mogu samo da maštam o 7.500 mjesečno. Statistika može da pokaže najviša i najniža primanja, ali ne može da pokaže načine na koje naš narod sa prosječnom platom preživi od prvog do prvog.